U prilog o ovoj tezi je govore i stavovi građana. Mi smo 2012. godine prvi put, upoređujući tadašnje podatke sa nekim podacima koji su postojali iz 2010. i sada ponovo prije ljeta, odnosno tokom ljeta, da tako kažem, sproveli ponovo istraživanje javnog mnijenja postavljajući nekoliko ključnih pitanja, a pitanja su koliko građani vjeruju da se javne nabavke zaista sprovode zakonito, transparentno i u krajnjem u interesu i u cilju da se, što je inače cilj cijelog sistema javnih nabavki, dobije najkvalitetnija usluga, odnosno najkvalitetniji proizvod ili rad za najbolju cijenu. Evo šta kažu naši građani. Svaki drugi građanin Crne Gore, odnosno njih 49%, ističe da se proces javnih nabavki odvija u skladu sa stranačkim interesima, što je značajno više u odnosu na 2012. godinu, kada je to bilo 34%. To je podatak koji ide i u skladu sa onim što bi rekli da kaže uopšte, ajde da kažem, nauka ili istraživanja koja se bave javnim nabavkama, ne samo kod nas, nego uopšte, a to je da su javne nabavke kanal za preusmjeravanje javnih resursa prema političkim strankama i da je to jedna vrsta nagrade onim privrednim društvima, onim kompanijama i pojedincima koji direktno ili indirektno podržavaju političke stranke na vlasti koje god da su, a svi znamo koje u Crnoj Gori svih ovih godina na vlasti. 2/3 građana Crne Gore također ističe da su malverzacije i zloupotrebe prilikom sprovođenja javnih nabavki česta pojava u Crnoj Gori. Znači, na pitanje u kolikoj mjeri je to često, oni kažu, njih 2/3, da je riječ o čestoj pojavi u Crnoj Gori. Isto kao i prije 3 godine kada smo ovakvo istraživanje sproveli, što mislim da treba sve da nas zabrine da s tim u vezi nismo uspjeli da izgradimo kao društvo i kao država veći stepen povjerenja u postupke javnih nabavki. Važno je također napomenuti da se u odnosu na 2012. godinu sada registruje značajno više građana koji ističu da javne nabavke služe za, citiram, bogaćenje pojedinaca i legalizaciju korupcije.